Jahorina je nekada s pravom nosila naziv olimpijska ljepotica. Ljubitelji skijanja ovdje su rado dolazili, ali ove sezone, kao i nekoliko ranijih, snijega nema ni za grudvanje, pa je otkazana i međunarodna FIS trka koja se na Jahorini održava već nekoliko decenija. Sve više, da kažemo, smo prinuđeni na taj vještački snijeg koji je neophodan da bi bili garant nekom skijanju. Mislim da je najveći problem nedostatak sistema za vještačko osnježavanje. Dok taj problem ne riješimo, nećemo imati zagarantovano skijanje na planini. Vlada Republike Srpske godinama se hvali kako je uložila 40 miliona maraka u vertikalni transport i vještačko osnježavanje planine. U čemu je onda problem? Na što su pare potrošene? Opravdanja se nalaze u visokim temperaturama na kojima instalirani sistem ne može da proizvodi snijeg, ali svjedoci smo da sistem za vještačko osnježavanje nekoliko kilometara od Jahorine na skijalištu Ravna planina radi bez problema cijelu zimu. Vlasnik tog skijališta sistem je platio znatno manje nego što je vlada platila sistem na Jahorini. Možda je problem u tome što se u Ravnu planinu ulažu privatna sredstva, pa vlasnik vodi računa o svakoj marki, a u Jahorinu su uložena sredstva IRB-a. Pored toga, očito uludo ili na neki drugi način potrošena sredstva na naplatu dolaze Olimpijskom centru, što znači da vlada Republike Srpske nije uložila 40 miliona u Jahorinu, već je kreditno zadužila. Apsurd je da je sa tih 40 miliona izvršena dokapitalizacija Olimpijskog centra Jahorina, pa je IRB, odnosno vlada, postala većinski vlasnik Jahorine, a sada IRB od Jahorine, odnosno samog sebe, traži otplatu kredita sa sve kamatama. A upravo tako možemo reći da je IRB i povjerilac i vlasnik Olimpijskog centra. Iz Olimpijskog centra Jahorina i turističke organizacije Istočnog Sarajeva upozoravaju da je krajnje vrijeme da se vlasnik Jahorine, vlada Republike Srpske, odluči šta želi. Ako hoće turizam, kao što tvrde, treba da ulože novac i to ne samo u zimske sadržaje, već i ljetnje, kako bi planina radila i donosila prihod svih 12 mjeseci. Ako ne dođe do toga, upitno je da li uopšte možemo više očekivati naredne godine veliki broj gostiju ako se nešto bitno ne uradi. Nažalost, nema sluha od strane vlade Republike Srpske, tako da mislim da, dok se ta institucija ne pogleda šta je problem, dok nam ne pomognu, ne riješi, mislim da ćemo svi zajedno biti u problemu, a i sama Jahorina. Na kraju treba podsjetiti da Jahorina nije samo mjesto za uživanje skijaša i turista. Od rada na toj planini u oblastima turizma, ugostiteljstva, sporta i trgovine žive stotine porodica iz Istočnog Sarajeva. Da li i zašto neko želi da te ljude ostavi bez posla?